Svedoci smo da su nove mere vlade Republike Srbije na snazi, tako da ih mi počinjemo primenjivati u Šidskoj opštini. Možda najznačajnija mera koja počinje od sutra jeste u Šidskoj opštini početak rada pijace, zelene pijace u centru Šida. Isto se odnosi i na redovne zelene pijace u naseljenim mestima gde recimo imamo u Višnjiću četvrtkom, gde imamo utorkom i petkom u Erdeviku. Sve pijace će moći da rade, naravno u strogu meru kontrole i zaštite pre svega zdravlja ljudi, primenu zaštitne opreme i dezinfekcionih sredstava u svakom trenutku.